Premijerom predstave Put oko svijeta dramskog studija Daske u Laktašima je otvoren 12. internacionalni festival amaterskog teatra Laktaši 2017. U naredna tri dana pred publikom 7 predstava pozorišta iz okruženja. Predstavu Put oko svijeta domaćeg dramskog studija Daske, čiji glumci tradicionalno otvaraju festival svake godine, režirala je Jovana Mirković po tekstu Branislava Nušića. Evo, mi smo se potrudili na jedan zanimljiv način da to dočaramo. Ja moram reći da u predstavi igra 10 glumaca i da oni igraju po 10 uloga u 10 scena. Prikazom laktaških pozorišnih amatera, zadovoljna je publika koja je dvoranu ispunila do poslednjeg mjesta. To je bilo baš izvanredno. Nisam se nadao da jedno amatersko pozorište ovako napravi dobru predstavu u kratkom periodu. To su mladi ljudi koji se bave glumom i sigurno je njihov trud i rad za svaku pohvalu i sami ste mogli vidjeti da je otprilike u rangu profesionalnih pozorišta. U takmičarskom dijelu festivala nalazi se 7 predstava koje su izabrane od ukupno 15 prijavljenih. Pa mogu reći da sam iznenađen kvalitetom ovogodišnjih predstava i da amaterska pozorišta u regionu sve više i produkcijskim smislu unapređuju te predstave i glumački i rediteljski. Večera druge festivalske večeri publika će moći da pogleda predstavu Gospodin Foka Akademskog kulturno-umjetničkog društva Sonja Marinković iz Novog Sada i predstavu Odjeci pozorišta iz Bijelog polja.